Udruženje Tesavuf Vakuf iz Turske organizacije Bošnjačkog nacionalnog vijeća predstavilo je novopazarskoj publici Sema program i deo tradicije Sufija. Publika na gradskom šetalištu videla je mistični ples derviša iz stare osmanske tekije. Publika je mogla da vidi performans mističnog sufijskog zikra i takozvani Sema ples, koji podrazumijeva okretanje vjernika. Ples je pun simbolike, visoke kape simbolizuju dubinu groba, a bijela odjeća pokrov, dok okretanje prema mnogim interpretacijama podrazumijeva kretanje tijela u svemiru. Program i ples prati i mistična muzika, posebno prepoznatljivi sufijski instrument naj. Na ovaj način prisutni su se upoznali sa neizostavnim segmentom kulture Male Azije, Anadolije, osmanske tekije i jednim posebnim dijelom osmanske tradicije, derviša i sufija. Tokom nastupa poslate su poruke mira i ljubavi, kao važnog dijela sufijske filozofije, uz citiranje velikog autoriteta Mevlane, odnosno Dželaludina Rumija. Potpredsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća Fuad Bačićanin izrazio je nadu da će ljudi nakon ove manifestacije biti svjesniji, a u duši mnogo bogatiji. Predstavnici Sema programa su više puta učestvovali na različitim festivalima kulture širom Bosne i Hercegovine.